A takmičenje u strateškim igrama vas od 9. augusta očekuje na Novosadskom sajmu. Čak 650 takmičara iz cijelog sveta polako pristiže. Neki su već tu, a tu je u studiju i Tamara Stojanović iz kluba Valhala, koja će nam ispričati nešto detaljnije o takmičenju. Dobro jutro i dobrodošla u jutarnji program. Dobro jutro, hvala. Dakle, kao što ste najavili, očekuje nas od 9. do 11. avgusta Evropsko timsko prvenstvo u stolno-strateškim igrama ili European Team Championship, ETC, kako ga mi najčešće i zovemo. To je takmičenje koje je evropsko po mestu događanja, ali zapravo je svetsko, zato što na njemu ove godine učestvuju i ekipe iz Australije, Amerike i Kanade. I to je najveće takmičenje na svetu u stolno-strateškim igrama Warhammer i Flames of War. Sada čuli smo da je oko 650 ljudi iz cijelog sveta. Kako ste se uopšte povezali međusobno? Postoji zajednica. To je takmičenje koje se organizuje već 7. put ove godine. I igrači su dovoljno strastveni da organizuju internet zajednice po forumima, po raznim nekim portalima se oni nađu. Prosto i postoji centralizovan jedan forum gde se dogovara, gde se svi igrači dogovaraju oko toga gde će se održavati to sledeće godine. Sada, koliko sam shvatila, takmičenje će se održati u tri kategorije. Tako je, imamo tri turnira, zato što za tri najpopularnije trenutno stolno-strateške igre, Warhammer Fantasy, Warhammer 40.000 i Flames of War. E sad ukratko mi recite nešto o svakoj. Ukratko, razlikuju se po tematici, ali suština je ista. Igraju se sa minijaturama na improvizovanom bojnom polju sa napravljenim terenima itd. Tako da je to neka mešavina olovnih vojnika i šaha zapravo. Razlika u tome što je Warhammer Fantasy ima tu notu na epske fantastike, poput Hobita ili Gospodara prstenova, dok Warhammer 40.000 ima futurističku tematiku, na primer, mogu da uporedim sa ratovima zvezda. S druge strane, Flames of War je igra koja je bazirana na Drugom svjetskom ratu, tako da ona je bazirana na realnim bitkama iz Drugog svjetskog rata. Sada, jedna stvar o kojoj smo isto juče pričali, a to je podrška. Niste dobili podršku od nekih nadležnih institucija što se tiče grada, pokrajine i Republike, ali ipak, evo, impresivno je što 7. put već uspevate da organizujete ovo i opet privukli ste toliko ljudi. Tako je, ovo takmičenje se prvi put održava kod nas i mi smo apelovali na gradske i lokalne pa i republičke vlasti kako bi ovo podržali, međutim, u tom pogledu nismo naučili na razumevanje. Međutim, ja moram da se zahvalim ovom prilikom svim onima koji jesu odgovorili na naš apel, a to su pre svega Novosadski sajam i turistička organizacija Novog Sada, kao i sponzori koji su nas podržali. U pitanju su HGP i razne kompanije koje se bave društvenim igrama iz inostranstva. I naravno da na kraju kažemo nešto i za one koji možda neće učestvovati, ali svakako bi želeli da vide i možda da se upute u ovu strast. Ovo zaista jeste jedinstvena prilika da posetioci vide kako izgledaju te društvene igre i kako se to radi na svetskom nivou. Nažalost, mi nismo u mogućnosti da napravimo odgovor događaja koji je u potpunosti otvorenog tipa. Te sve one koji su zainteresovani pozivamo da se prijave na mail valhalans@gmail.com kako bismo organizovali grupne pozivaje. Tamara, hvala puno na gostovanju i eto prilike da pozovemo još jednom naše gledalce da vam se priključe u takmičenju. Hvala i uživajte. Hvala.